الكتاب المبارك، ذكر المؤلف رحمه الله تعالى في ختام هذا الكتاب ما يتعلق بالإيمان باليوم الآخر. I na kraju ove knjige spomenuje je pisac ono što se događa o sudnjem danu. وذكر وجوب الهجرة من بلد الكفر إلى بلد الإسلام باقية إلى قيام الساعة. I spomenuje obavezu činjenja hidžre, premještanja iz zemlje nevjerstva u zemlju islama koje traje do sudnjeg dana. وذكر تعريف ابن القيم للطاغوت. I spomenuje definiciju taguta koju je spomenuo Ibn Kajim. Naam, at-tagut huwa tajawuz al-had, ma tajawuz bil-abd hadda. Tajawuz al-had fil ahjar wal ashjar wa sar ya'budha min duni Allah faqad ja'alha tawagit. Tagut je da prelaza granice one koje Allah subhanahu wa ta'ala nekoj stvari učinio. Sve što se digne iza njegove granice učinjen je tagutom. Kao što da se uzme kamenje ili drveće da se obožava pored Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tajawuz al-had fil ulama wal umara wa ata'am fi ma'siyati Allah faqad ja'alhum tawagit. I onaj ko se pokorava učenjacima ili pretpostavljenjima, naredbenicima, upraviteljima, ono što Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, taj je učinio tagutima. Kale rahimahullah, wat-tawagit kathirun wa ru'usuhum khamsa. Kaže, taguti su mnogi, ali osnova njih je pet. Al-awwal iblis, na'udhu billahi min. Prvi je iblis, da Allah sačuva od njih. Al-thani man ubida wa huwa radin, yani ja insan, usallam al-akhar, wa anhana lahu, raka'a wa sajad, wa radija hada bil ruku'a bil sujud, wa lam yunkir alif, fa huwa tagut. Druga kategorija je da onaj ko se obožava i on je sa tim zadovoljan. Naprimjer, da dođe čovjek drugom čovjeku i selami ga i njemu poljubi ga u ruku i učini mu ruku, a on je sa tim zadovoljan. Al-thalith min at-tawagit man da'a an-nas ila ibadati nafsi mithl Fir'aun. Druga, treća kategorija, onaj koji pozivao da se u obožavanje sebe kao što je Faraon. Al-rabi' man ad'a shay'an min 'ilm al-ghayb, yaqul taqum as-sa'a yawm kadha, ghadan yantasir al-fariq al-fulani mathalan. Hadha wallahi kadhib wa kafir kufr akbar. Četvrta kategorija je onaj ko prizove sebi da poznaje nešto od gajba, kao da ono što će biti sutra. Al-khamis man hakama bi ghayr ma anzal Allah mu'taqidan an al-hukm bima anzal Allah la yaslah aw hukm fulan min an-nas aw al-qawain aw at-tawagit mithl hukm Allah aw ahsan min mu'taqidan al-hukm bima anzal Allah la yaslah hadha kafir kufr akbar. Peta kategorija je onaj ko sudi po onom što Allah subhanahu wa ta'ala nije objavio, da vjeruje da ono što Allah subhanahu wa ta'ala objavio da nije ispravno ili da je bolje od šarijata ili da je u istoj kategoriji. Lakin law qaddam ba'd an-nas hukm al-qawanin aw at-tawghit al-hawa fi nafsi aw hub riyasa aw mansab ma' i'tiqad an hukm Allah yajib an yutabbaq wa al-aslah lil bilad wal ibad fa hadha kufr duna kufr, kufr asghar, kufr ghayr mukhrij min al-milla, lakin ala khatar 'azim. Wallahu a'lam. I onaj koji bi dao prednost sudu nekom pored Allaha subhanahu wa ta'ala zbog njegove strasti, zbog želje za dunjalkom i slično tome, vjerujući da Allah subhanahu wa ta'ala njemu pripada sud, taj je počinio mali kufr koji ga ne izvodi iz vjere, ali u velikoj opasnosti. Allah najbolje zna.